Uvaženi gledalci, pratite Top A+. Ja sam Nevena Cvijović, a ovo su Vijesti dana. Specijalna tužiteljka Tanja Čolan Deretić saopštila je da odustaje od gonjenja optuženog predsjednika Pokreta za promjene Nebojše Medojevića za krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije. Službenici uprave policije uhapsili su jednog osumnjičenog za prebijanje Nikšićanina Boška Pavićevića, a drugi je identifikovan i policija za njim traga. Demokratska partija socijalista bi se brzo vratila na vlast u Crnoj Gori kada bi vodeću funkciju u ovoj partiji preuzeo Nikola Janović, smatra urednik portala Biznis Crna Gora Predrag Zečević. Sjutra oblačno, tokom dana uglavnom bez padavina. Sjednice Skupštine i Odbora za praćenje primjene sporazuma o uslovima za održavanje popisa ne treba koristiti za vođenje bilo kakvih političkih kampanja. To je poručeno sa prve sjednice Odbora za praćenje primjene sporazuma o uslovima za održavanje popisa stanovništva, domaćinstava i stanova. Na sjednici je odlučeno i da Odbor za praćenje primjene sporazuma o uslovima za održavanje popisa održava sjednice najmanje 2 puta sedmično. Međutim, neki načelni predlog prije početka sjednice je bio da to bude 2 puta sedmično sa kliznim terminima, dakle u dogovoru svih članova odbora, u konsultaciji sa stručnom službom da zakazujemo sjednice koje će se održavati ne manje od 2 puta sedmično i na kojima ćemo imati prilike da ugostimo sve one koji odlukom mogu prisustvovati, a ne i odlučivati na sjednici odbora. Podsjetit ću vas s tim u vezi da je član 3 i 4 odluke o obrazovanju ovog odbora propisao da u radu odbora bez prava odlučivanja po pozivu mogu učestvovati Srpski nacionalni savjet, Bošnjačko vijeće u Crnoj Gori, Nacionalni savjet Albanaca u Crnoj Gori, Savjet muslimana Crne Gore, Hrvatsko nacionalno vijeće Crne Gore, Romski savjet u Crnoj Gori, kao i predstavnici vlade Crne Gore, predstavnici uprave za statistiku, predstavnici popisnih komisija i eksperti, konsultanti, naučni i stručni radnici, kojima ćemo, naravno po dogovoru, upućivati pozive kako bi na najbolji mogući način učestvovali i dali doprinos da zadatak koji je pred nama bude uspješno realizovan. Specijalna tužiteljka Tanja Čolan Deretić saopštila je u završnim riječima pred Višim sudom da odustaje od gonjenja optuženog Nebojše Medojevića za krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije. Advokat Dražen Medojević pojasnio je da je tužilaštvo odustalo od krivičnog gonjenja protiv 7 okrivljenih, među kojima je i Nebojša Medojević. Godine suđenja, tužilaštvo je pokušalo da je na jedan častan način izađe iz ovog postupka. Odustala su od krivičnog gonjenja za 12 okrivljenih protiv 7 okrivljenih i to za krivično djelo stvaranja kriminalne organizacije, među kojima je i Nebojša Medojević. I ostali su pri optužnom aktu za 4 okrivljenih za navodno pranje novca i protiv okrivljenog Konatara Gordana za nedozvoljenu bankarsku djelatnost. Mi smo danas dali svoje završne riječi i istakli smo da, pored toga što se odustalo od krivičnog gonjenja za ovaj jedan apsurdni postupak protiv svih, da je bilo nelogično da se izvuku iz konteksta samo 4 okrivljenih za... Predsjednik Skupštine opštine Budva Nikola Jovanović kazao je nakon što je specijalna tužiteljka Tanja Čolan Deretić danas na suđenju u Višem sudu u Podgorici odustala od krivičnog djela stvaranje kriminalne organizacije u predmetu protiv okrivljenih Nebojše Medojevića i ostalih da je pravda djelimično zadovoljena. Očekujem da će specijalno državno tužiloštvo procesuirati nalogodavce montiranog slučaja Milivoja Katnića i Mila Đukanovića, naveo je Jovanović. Kako je kazao, pokazali su svima u Crnoj Gori da su ukaljali poziv tužioca, policajaca i sudija.
Bivši policajac Petar Lazović bezuspješno je prije 3 godine tražio pomoć od kolege Ljuba Milovića da u istražnom zatvoru organizuje prebijanje pritvorenika Vidoja Stanišića zbog, kako su naveli, dugog jezika. To proizilazi iz njihove komunikacije koju su 19. decembra te godine vodili preko zaštićene Sky aplikacije. U vrijeme kada je tražio da se u zatvoru prebije tadašnji pritvorenik, Lazović je slovio za neformalnog vođu odsjeka za posebnu operativnu podršku u najznačajnijem policijskom sektoru kojim je rukovodio njegov otac Zoran Lazović. Prema policijskim podacima, Stanišić je dio podgoričke ćelije Kavačkog klana, a svojevremeno je bio blizak suparničkoj organizovanoj kriminalnoj grupi Škaljarcima, pišu vijesti. Pred Podgoričkim višim sudom i danas je odgođena kontrola optužnice protiv predsjednika opštine Budva Mila Boževića i grupe zbog stvaranja kriminalne organizacije i šverca droge. Postupak vodi sudsko vijeće kojom predsjedava sudija Vesna Kovačević. Razlog za odlaganje je to što Sky materijal i dalje nije obrađen programom koji bi i odbrani omogućio da ima jednak pristup tom materijalu. Predali sud jedno rješenje specijalnog suda u Beogradu kojim je odbijen predlog tužilaca da se kao dokaz izvedu informacije koje je policija pripremila o identifikaciji osoba sa Sky aplikacije. To znači, tom predmetu, tom više sud ne zna ni jedno ime i prezime okrivljeno. Smatramo da ta sudska praksa iz Srbije bi trebala da obaveži i ovaj sud na neki način ovdje u Crnoj Gori, zato što je to prvi put neki sud donio rješenje na koje tužac nema pravo žalbe, da se zabranjuje izvođenje kao dokaze informacije koje policija od tužaštva dostala ovaj predmet o identifikaciji tih aplikacija. Podgorička policija uhapsila je 5 osoba osumnjičenih da su juče na jednoj benzinskoj pumpi fizički napali jednu osobu, nakon čega su ga protiv njegove volje smjestili u pretražnik vozila i odvezli na Ćemovsko polje. Dok su se nalazili na toj lokaciji, toj osobi su upućivali riječi i preteće sadržine po njegov život i tijelo, pokušavajući od njega da iznude priznanje da je ukrao određene predmete iz firme koja je u vlasništvu izvršilaca, navodi se u saopštenju Uprave policije. Iz Uprave policije su kazali da su u nemogućnosti da iznude priznanje, nakon određenog vremena tu osobu vratili na početnu lokaciju i tu ga ostavili. Službenici Uprave policije uhapsili su jednog osumnjičenog za prebijanje Nikšićanina Boška Pavićevića, a drugi osumnjičeni je identifikovan i policija za njim traga. Podsjećamo, Pavićević je u subotu večer brutalno pretučen u centru Nikšića kada je pokušao da na Trgu slobode fotografiše nepropisno parkiranje i mučenje životinja. Pavićević je zadobio teške tjelesne povrede, ali nije životno ugrožen. Hospitalizovan je u kliničkom centru Crne Gore. Demokratska partija socijalista bi se brzo vratila na vlast u Crnoj Gori kada bi vodeću funkciju u toj partiji preuzeo Nikola Janović, smatra urednik portala Biznik Crna Gora Predrag Zečević. Prema njegovim riječima, za Demokratsku partiju socijalista bi najbolja solucija bila da mladi članovi podignu revoluciju unutar partije i odreknu se, kako je naveo, junaka Sky aplikacije i kokainskog kartela. Njihov ekspresni povratak na vlast zavisi od toga da li su spremni ove mlade strukture da podignu revoluciju u toj partiji. Ako nisu oni spremni da podignu revoluciju u toj partiji i da se odreknu od ovih junaka Sky aplikacije, od kokainskog kartela, od ovoga kartela mafijaške hobotnice koji je preuzeo državu, onda od njih nema ništa. Moj utisak da je gospodin Nikola Janović svjestan trenutka i moj utisak da ukoliko bi gospodin Nikola Janović preuzeo Demokratsku partiju socijalista, da bi već u sljedećem izbornom ciklusu Demokratska partija socijalista ponovo bila vlast. Ukoliko bi se desilo da Demokratskom partijom socijalista vlada neki čovjek koji je pod direktnom kontrolom predsjednika bivšeg DPS-a Đukanovića, smatram da bi to u stvari dalje bilo poniranje DPS-a i silazak na procenat između 10 i 15%.
Komentarišući formiranje odvojenih poslaničkih klubova Nove srpske demokratije i Demokratske narodne partije, glavni urednik dnevnog lista Dan i portala Dan Mili Prelević kazao je da vjeruje da na narednim izborima te dvije partije neće ići zajedno. Obrazlaže to činjenicom da je prošlo vrijeme ukrupnjavanja političkih opcija, kao što je to bilo 2020. godine, kada je kompletna opozicija bila u jednom bloku i kada je Đukanović bio targetiran kao glavni protivnik kompletne opozicije. Sada je došlo vrijeme usitnjavanja jer gledaju svi svoje neke interese. Mislim da Milan Knežević ima procjenu, sad da li je dobra ili nije, to će on najbolje znati i na izborima će se to najbolje vidjeti, da okupi oko sebe čvrsto srpsko, prosrpsko biračko tijelo, dok to kako se ponaša Andrija Mandić u ovom trenutku za mene potpuno prirodno, jer smatram da je on funkciju koju je dobio shvatio veoma ozbiljno i on je posle predsjednika države koji treba da bude predsjednik svih građana i također treba da bude predsjednik skupštine svih poslanika i zato je i njegova retorika drugačija. A onda demantovao je i mnoge one priče da on zastupa neke, išlo se dotle da profašističke stavove, a evo baš nedavno sam čitao nešto na njegovu izjavu o antifašističkoj borbi u Crnoj Gori koja je potpuno korektna, normalna. Znači, dolazi do tih promjena. Novinarka Vijesti Jelena Jovanović prokomentarisala je transkripte Sky aplikacije i prepiske brojnih sutkinja sa bivšom predsjednicom Vrhovnog suda Vesnom Medenicom. Prema njenim riječima, problematično je što je u Crnoj Gori koncentracija moći bila na jednom mjestu. I malo je neuobičajeno čitati njene prepiske ne samo sa kolegama iz tužilaštva kom je ona direktno bila tad nadređena, Vrhovnog, nego sa ovim iz suda, nego sa koleginicama iz drugih sudova koji nisu imali apsolutno nikakvu obavezu osim onog izvještaja godišnjeg koji joj podnose, da joj referišu svaki dan, odgovaraju na njene prohtjeve koji su vrlo upitni ili čak sami servilno nude informacije koje čak nisu ni iz njihove nadležnosti nego iz nadležnosti drugih sudova i drugih tužilaštava. I nisu samo sudije i sutkinje u njenom telefonu nego i brojni drugi funkcioneri također iz pravosuđa. Tu su i prepiske sa određenim funkcionerima policijskim, ali je problematično to što je očigledno u ovoj državi postojala koncentracija moći na jednom mjestu, a ona je bila u rukama Vesne Medenice, koja je u bilo kom trenutku od bilo kog sudije ili tužioca ili policajca mogla da dobije odgovor na ono što je nju interesovalo, a to nisu kako je vrijeme ili kako će biti sutra, nego je interesovanje za određene predmete. Bivši premijer Crne Gore Zdravko Krivokapić osvrnuo se na činjenicu da je prije 3 godine formirana 42. vlada. Bila je to prva demokratska vlada koju je Crna Gora imala. Bez političke podrške u Skupštini ona je započela istorijske promjene i pokrenula reformski ciklus, istakao je između ostalog Krivokapić. Kako je dodao, zamalo neustavna 43. vlada to nije upropastila. Zato sam uvjeren da je 44. vlada, na čelu sa premijerom Milojkom Spajićem, prirodni i logični nastavak 42. vlade, napisao je Krivokapić na Twitteru. Policija Sjeverne Makedonije saopštila je da je u okolini Skoplja pronađeno tijelo 14-godišnje Vanje G, koja je nestala 27. novembra. Za nestanak djevojčice osumnjičeno je 5 osoba. Kako pišu lokalni mediji, 3 je pritvoreno, a 1 osoba je van zemlje. Policija je saopštila da je prethodno pronađeno izgorjelo vozilo marke Citroen. U blizini Vanjenog tijela pronađena je još jedna ubijena osoba stara 70 godina. Javni tužioci Osnovnog javnog tužilaštva Skoplje i Osnovnog javnog tužilaštva izvršili su uviđaj na 2 lokacije na kojima su pronađena tijela nestalih.
Četvrti dan borbe se vode u pojasu Gaze nakon sedmodnevnog prekida vatre između izraelske vojske i pripadnika palestinskog Hamasa. Izraelske odbrambene snage saopštile su da trupe djeluju u svim dijelovima enklave. Sa druge strane, Ministarstvo zdravlja u Gazi, koje je pod kontrolom Hamasa, tvrdi da je od početka sukoba stradalo 15.523 Palestinaca. Izraelske odbrambene snage saopštile su da su tokom noći izvele udare na oko 200 ciljeva Hamasa u Gazi, dok kopnene snage nastavljaju da djeluju duž cijelog pojasa Gaze. Na kraju o vremenu. Sjutra umjereno do pretežno oblačno, tokom dana uglavnom suvo, krajem dana ili tokom noći ponegdje padavine, prvenstveno u južnim i u centralnim predjelima. Na sjeveru tokom jutra po kotlinama moguća magla. Jutarnja temperatura vazduha od -3 do -8, najviša dnevna od 2 do 14 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Ostanite na programu naše televizije. Hvala na pažnji, prijatan ostatak dana.